Kraj novembra i prva polovina decembra u galeriji Novopazarskog multimedijalnog centra rezervisani su za likovnu manifestaciju sa dugom tradicijom Jesenji likovni salon. Kako je najavila urednica programa galerije Amra Hodžić-Jejna, ljubitelje umjetnosti očekuju zanimljivi izlagači sa različitim likovnim poetikama. To je tradicionalna likovna manifestacija koja se održava zadnjih nekoliko decenija i ove godine će okupiti 29 kreativaca iz Novog Pazara, Raške i Tutina. Prethodnih godina su to bila samo ova dva grada, Novi Pazar i Raška, međutim u prethodnih nekoliko godina smo malo promijenili koncept pa smo dodali i ostale gradove u okruženju. Imaćemo i goste izložbe Đorđa Aralicu sa skulpturom. Likovne poetike su svih autora veoma različite, oni su različiti i po starosnoj dobi, ali sama izložba je zaista prijatna za oko i mislim da će biti prijatna i posetiocima. S obzirom da se radi o kolektivnoj izložbi, radovi učesnika Jesenjeg likovnog salona bit će izloženi u galeriji 4 nedelje od otvaranja.